Dudek! Dudek, sunčece ti presvetlo, a kaj ti na krovu delaš? Em, ne vidiš kakov se cirkus slaže? Glumac Mladen Šerment, poznat po antologijskim kazališnim, filmskim i radijskim ulogama, rodio se u Zagrebu na Starom Dolcu 16. srpnja 1920. Kao dijete volio je promatrati vlakove i mislio da će postati strojovođa. No njegov otac Strojo Bravar bio je član pjevačkog društva, pa ga je često onamo pratio. Nije imao glas, ali svoj doprinos dao je recitirajući. Tako je počeo razmišljati o glumi. Roditelji su ga podržavali. Sam se spremio za prijemni ispit za Benešićevu glumačku školu. Primljen je, a školovali su ga veliki Dujšin, Gavela, Stroci. Školu je završio usred rata, te se kao i većina mladih glumaca priključio partizanima. Zbog smisla za dijalekte, lakoće pamćenja tekstova i fizičkih predispozicija, već kao mlad tumači karakterne uloge. Nakon kraćih vrludanja po kazalištima, skrasio se u novoosnovanom teatru u Frankopanskoj, kojem je uz Gavelu bio suosnivač. Slijedile su nezaboravne televizijske, radijske i filmske uloge, sinkroniziranje crtića. Je, baš sam nju računala. E, jesi mudrijaš, vrak je tebe stvorili dal, ali nisam ja s kruške opal. Na Pisavu nemoj niti misliti, razmeš? Nemoj se srditi, dušica draga, jer u srditosti velike pameti nema. Ja sam skroman i samozatajan, dobitnik brojnih prestižnih nagrada, Mladen Šerment zaključuje kako je u privatnom životu potpuno suprotnost zločestim likovima koje publika najviše voli i pamti. Manje poznata crtica iz Šermentova života jest da je bio dobar poznavatelj esperanta, te da je proputovao velik dio Europe izvodeći na tom jeziku mnoga djela, pa i hrvatskih pisaca. Nikdar ni tak bilo da ni nekak bilo. Pak ni vez da ne bude nam nekak nebo. Kaj ti, kak bi bilo kad ne bi nekak bilo? Ne bi bilo nikak. Ni tak kak je bilo. Ar je navek bilo da je nekak bilo kaj je bilo. E nekaj ne je nikak bilo, tak i navek bude da nekak vre bude. Da bi biti bilo kak biti bude bilo. Ar nikdar ni bilo da ni nišće bilo, pak nikdar ni ne bude nišćega nebo.